Osumnjičeni za ubistvo Đokića smislio kako da izbjegne odlazak na doživotnu robiju. Džonić tačno zna šta radi. Veliko poštovanje. Dobrodošli na kanal Zelena šljiva. Nekadašnji operativac policije Bratislav Timotijević smatra da Goran Džonić, osumnjičen za ubistvo tročlane porodice Đokić iz Aleksinca, svojim ponašanjem nastoji da mu sud izrekne meru lečenja u psihijatrijskoj ustanovi umjesto odlaska na doživotnu robiju. Timotijević je istakao da je situacija oko celog slučaja danas mnogo jasnija. Imamo mnogo više konkretnih stvari koji ukazuju na to da je Goran Džonić okrivljen sa pravom, rekao je inspektor u penziji. Navodi da prema njegovom ličnom mišljenju i analizi baziranoj na iskustvu, smatra da Džonić želi da mu sud izrekne mere lečenja u psihijatrijskoj ustanovi. Džonić je odmah nakon privođenja formirao svoju odbranu. Najpre je u celu priču ubacio svoje sinove, a potom i dva brata Milošević. To je prema meni bilo ciljano, zato što je proširio krug lica koja su u istrazi. Kada se to uradi, istraga duže traje, a Džonić prenosi fokus sa sebe. Kako istraga i saslušanje odmiču, menja svoje iskaze. Sada želi da sebe predstavi kao nekoga ko ima mentalne probleme da bi mu sud izrekao zaštitu mere obavezno lečenje u zdravstvenoj ustanovi psihijatrije zatvorenog tipa. To je u svakom slučaju mnogo komfornije za njega nego da mu sud izrekne zatvorsku kaznu koja bi se sprovela u kazneno-popravnom zavodu, gde bi bio osuđen možda i na doživotnu kaznu zatvora, zaključio je Timotijević. Andrej Kubiček sa Instituta za kriminološka i sociološka istraživanja, navodni plan o psihijatrijskoj meri, komentariše sa sumnjom na bolje uslove u takvoj ustanovi u odnosu na zatvor. Također ističe da detaljan plan o ubistvu ne može da smisli osoba koja je neuračunljiva. Ne slažem se da bi Džonić u psihijatrijskoj ustanovi bilo bolje, pošto su uslovi tamo znatno gori nego u zatvoru. Tamo ste i sa ostalim pacijentima i manji je komfor. Slažem se sa gospodinom Timotijevićem. Možda Džonić misli da će mu tamo biti bolje. Teško da može da bude neuračunljiv. Može da bude oslobađajuće ako je bio neuračunljiv u trenutku zločina, ali neuračunljiv čovjek ne može da planira izvrši ubistvo ovako detaljno, naveo je Kubiček. Novinarka Branka Travica osvrnula se na nove detalje u istrazi, a to su tragovi krvi koji su navodno nađeni u toaletu Džonićevog sina. Supruga Džonića u svedočenju nijednog trenutka nije spomenula svoje sinove. Ona je također svom suprugu išla i u posete. Mislim da će istražitelji iz saslušanja njihovih poseta i svedočenja doći do novih saznanja. Također, Goran Džonić i njegova supruga se nisu usaglasili u iskazima oko kupatila u kojem je Džonić navodno oprao ruke posle zločina. On je tvrdio da je kupatilo u funkciji, međutim, njegova supruga je rekla da to kupatilo nije u funkciji. Prema saznanjima, u kupatilu su nađeni tragovi Gorana Džonića i krvi. Kad se vratio kući i njegovi ukućani nisu mogli da vide da li na sebi ima neke tragove krvi ili gareži upravo iz svega toga, istakla je Travica. Sa nalazima u rukama zamenika tužioca Tatjane Stevanović, više javno tužilaštvo u Nišu će pribaviti materijalne dokaze koji će rasvetliti učešće Gorana Džonića, prvo osumnjičenog za ubistvo Đokića, i trasirati mu put iza rešetaka na dugi rok. Prema nezvaničnim informacijama protiv penzionisanog vatrogasca, prikupljeno je mnogo dokaza da bude optužen već sada, iako će istraga za trostruku ubistvu u selu Moravac trajati najmanje 3 mjeseca. Nalazi veštačenja koji će biti gotovi uskoro ukazat će i na to da li je i Džonić imao pomagače i koliko njih u monstruoznom ubistvu porodice vlasnika menjačnice koji mu je inače i brat.
Velika DNK veštačenja su skoro završena. Neki nalazi su otišli, a i zapisnici su gotovi i uz fotografije biće pridruženi predmetu. Bilo je mnogo uzoraka, ali prosto tako je normalno. Verovatno će dodatno biti donesene naredbe i za nova veštačenja. Obdukcioni nalazi su najvećim delom takođe završeni, kao i toksikološke analize. Očekujem da će sve biti gotovo do kraja nedelje, rekao je Goran Ilić, direktor zavoda. Neoborivi dokazi protiv Gorana Džonića su u fioci zamenika tužioca. Nakon što je pronađen DNK na zakopanom novcu u voćnjaku Džonića, krucijalni trag ka penzionisanom vatrogascu je i priznanica koja je glasila na njegovo ime za Gorana Džonića, nađena u gomili novčanica koju je ubica prevideo u brzini da sakrije tragove. Očekuje se da uskoro bude gotov i nalaz grafologa koji će veštačiti rukopis sa priznanice. Kao treći od pet krupnih dokaza u predmetu protiv Džonića stoji Džonićev nelegalni pištolj, pronađen u dimnjaku u stanu njegove žene Suzane Džonić u Aleksincu. Četvrti dokaz je čaura nađena u zapaljenom Passatu Gorana Đokića, a koja je ispaljena iz pištolja pronađenog kod Džonića. Brojni snimci na kojima je zabeleženo kretanje prvoosumnjičenog na dan ubistva dokaz su da je počinio radnje, direktno ili indirektno, vezane za monstruozno ubistvo rođačke porodice. Džonić je, da podsjetim, uhapšen 21. oktobra i osumnjičen za teško ubistvo tročlane porodice Đokić, a dva dana kasnije tužilac je naredio hapšenje Džonićevih sinova Stefana, koji je pripadnik Vojske Srbije, i Milana, koji je vatrogasac, i sumnjiči ih za isto krivično delo kao i njihovog oca, budući da je na imanju njihove porodice pronađeno zakopano 43.000 evra ubijenih Đokića, a manji deo novca nađen je u garaži za ogledala i u usisivaču. Još dvojica meštana Moravca tužilaštvo sumnjiči za teško ubistvo. To su braća Milošević. Svi oni, osim Gorana Džonića, da podsjetimo, imaju jake alibije za kobnu noć.